Preko 80% ispitanika izbegava odlazak kod lekara. Oko 55% njih koristilo je antibiotike na svoju ruku. 45% građana koristi tablete za smirenje bez preporuke lekara, a gotovo svi su ponekada koristili neku od metoda alternativne medicine. To su samo neki od rezultata dve preliminarne studije istraživanja o upitnim zdravstvenim ponašanjem građana Srbije, koje je rađeno u okviru projekta Reasons for Health, koji finansira Fond za nauku Republike Srbije. Na to da ljudi odustanu od zvanične medicine, odnosno od preporuka zvanične medicine, najpre utiče negativno iskustvo sa zdravstvenim sistemom ili manje poverenje u sistem i u lekare. Danas vi kad treba da idete kod lekara, zamislite kod lekara opšte prakse, pa treba da preko nekog call centra, pa onda zovete, onda kažete pa ja treba kod te doktorke. Pa znate, ona nam nije u sistemu. Ako imam neki problem, ukucam na internetu, ako se ne snađem baš dobro na internetu, onda kod lekara odem. Mnogi bi sebi priuštili možda i da idu i kod lekara, ali ne mogu. Dosta su pregledi i skupi. Volimo alternativnu medicinu i verujem u nju. Sigurnije kod lekara, znate, ali čovek kad nema pravu uslugu od lekara u zdravstvenom sistemu, on mora se snalazi. Čajevi, suplementi, preparati pravljeni u kućnim uslovima, različiti, a vrlo često i upitni savjeti samozvanih lekara koji se nude na društvenim mrežama i YouTube kanalima je ono čemu veruje i koristi veliki broj građana. Iz mog iskustva, pacijenti iznenađujuće često koriste informacije sa interneta. Ja ih uvijek pitam gde su pročitali tu informaciju i iz kog izvora i podsjetim ih da je jako bitan izvor iz kojeg potiču te informacije. Prema poslednjim podacima na internet tržištu u Srbiji postoje 92 stranice sa 6700 oglasa putem kojih se prodaju dodaci ishrani koji nisu registrovani u bazi podataka Ministarstva zdravlja, čime potencijalno predstavljaju opasnost za stanovništvo.